Roditelji dve bebe uzrasta do dve godine u 2016. godini imaće pravo na veći povraćaj PDV-a na hranu i opremu za 1100 dinara. Ukupan iznos koji se može ostvariti refundacijom PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe od 1. februara biće 73.847 dinara. Za dete do jedne godine starosti moguće povraćaj do 42.198 dinara, a za bebe od navršene prve do druge godine do 31.648 dinara. Takve olakšice roditelji su dobili zahvaljujući usklađivanju poreskih obaveza sa rastom cena u prošloj godini. To je baš za nas, za naš budžet je to mnogo dobro, jer ipak dobijamo neki novac nazad i možemo drugu svačište da kupimo. Nikada nismo to radili. Zašto bi se maltretirali za neke sitne pare, a i da su krupne, treba da provedete neko određeno vreme. A vreme je novac, to skuplje izađe dara nego mera. Mislim da je to super stvar i nama roditeljima mnogo znači. To bi super bilo, mislim, taj povraćaj PDV-a je za decu mnogo znači. U suštini 18% nije to baš ni malo na cifru koliko košta bebi oprema za decu. U Poreskoj upravi kažu da je povraćaj PDV-a na bebi opremu prošle godine tražilo čak 61.429 ljudi, a godinu dana ranije 46.604 roditelja. Njima je država refundirala ukupno blizu 600 miliona dinara. Ovaj broj u 2016. mogao bi da bude još veći jer su i uslovi nešto povoljniji. Prvi uslov je da roditelji nemaju veće prihode od 1,01 milion dinara neto, što je 2.500 dinara više nego u 2015. Drugi uslov je da ukupna imovina roditelja na koju se plaća porez iznosi maksimalnih 24,6 miliona dinara, što je za 300.000 dinara više nego u 2015. Da bi ostvarili pravo na povraćaj PDV-a uz zahtev za refundaciju, roditelji moraju poreznicima da prilože fiskalne račune o kupovini kašica, mleka, kreveca, kolica, stolica za hranjenje, autosedišta ili pelena.